Odbornici u Bogatiću zasedali su na 26. redovnoj sednici Skupštine opštine, koja je počela minutom ćutanja za preminule Radenka Petrića, bivšeg predsjednika opštine Bogatić, Borisa Dražića, tragično preminulog doktora veterinarske medicine i dugogodišnjeg načelnika opštinskog štaba za vanredne situacije i predsjednika Sportskog saveza Miroljuba Stanića. Najznačajnija usvojena tačka dnevnog reda bio je drugi rebalans opštinskog budžeta za 2023. godinu, koju je obrazložila Olivera Maštrapović ispred Odeljenja za budžet i finansije opštinske uprave. Dakle, nova bilansna ravnoteža uspostavljena je na nivou od 1.091.920.000. Razlog za to je najpre donošenje odluke o završnom računu i utvrđivanje finansijskog rezultata, gde je bilo nužno da se izvrši korekcija prenetih neutrošenih sredstava, dakle tu imamo korekciju na niže, ali je izvršena korekcija ostalih prihoda u skladu sa izvršenjem sa 31.7. i to ukupno uvećanje iznosi oko 20 miliona. U tom uvećanju su sadržani prihodi koji su namenskog karaktera, koje je opština Bogatić ostvarila potpisivanjem ugovora sa nadležnim republičkim institucijama. Naime, u odnosu na prethodni rebalans imamo 5 novih ugovora i 5 rešenja kojim su opštini dodeljena namenska sredstva za namenske projekte. Najpre kabinet ministra bez portfelja zaduženog za koordinaciju ravnomernog regionalnog razvoja kojim je dodeljeno 3 miliona dinara opštini za izradu prostornog plana. Taj projekat je bio planiran odlukom o budžetu kao i prvim rebalansom, samo je sada praktično oslobođen deo izvornih prihoda opštine Bogatić i namenskim prihodima će se financirati izrada tog projekta. Zatim, Ministarstvo za brigu o selu, namenska sredstva za sprovođenje projekta Miholjski susreti sela 420.000 dinara. Opet, Ministarstvo za brigu o selu, namenski transfer za kupovinu seoske kuće sa okućnicom u iznosu od 1.193.652 dinara. Od Ministarstva rudarstva i energetike dobijeno je 3 miliona za sprovođenje projekta energetska sanacija stambenih zgrada i porodičnih kuća i stanova i u ovoj 2023. godini. I na kraju sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja potpisan je takođe ugovor kojim su opštini dodeljena sredstva u iznosu od 5.129.648 dinara. Taj namenski transfer je planiran i primarnom odlukom u budžetu, međutim, obzirom da nismo bili sigurni koji će iznos biti, mi smo planirali nešto nižem iznosu, ali je dodeljen ovaj iznos koji smo sada navela. Dakle, ukupno uvećanje od oko 20 miliona u odluci o drugom rebalansu raspoređeno je najpre na infrastrukturne projekte vezane za bezbednost u saobraćaju, odnosno izrada parkinga u Banovom polju, izrada parkinga u Crnoj Bari u oblastima oko škola, gde je negde planirano oko 6 miliona, a vi to imate i u vašim prelozima, tako da možete videti tačno koji su iznosi. I jedan projekat koji je vezan za sanaciju osnovne škole Mika Mitrović i izdvojeno odeljenje u Beloteću. Što se tiče ostalih rashoda, značajnije uvećanje odnosi se na deo rashoda vezanih za socijalnu zaštitu, konkretno za finansiranje rashoda vezanih za regresirani prevoz, jer planirani iznos naime nije bio dovoljan usled ovih nestabilnih promjena na tržištu cena energenata. I još jedan rashod za koji vredi pomenuti značajnije uvećanje je rashod koji je vezan za subvencionisanje kamata na poljoprivredne kredite zbog mnogo veće zainteresovanosti nego što je opština u prvom momentu planirala. Dodato je na prvobitnih 6 miliona i još 4 miliona i 300 hiljada dinara za finansiranje ovog rashoda. Ja bih toliko samo značajnije stvari navela, ukoliko imate bilo kakvo pitanje vezano za rebalans jednog stvaranja. Zatvara tačka i sada prvo tačka. Ja se zvijem, gospodin, cijenici da je iz odgleda sam cijenici. Poštovani predsjedniče Skupštine, kolege odbornici, uvaženi medijici, prisutni, poštovani dužan, ako ne bih ponovio izlaganje koje sam imao pred usvajanjem budžeta, imamo nekoliko krucijalnih stvari za bezbednost naših meštana, naročito Bogatić. Spomenut ću izgradnju trotoara, drugi deo ulice Mihajla Mitrovića u dužini 470 metara.
iste ulice, ali tamo se zove Stanka Martinovića u Bogatiću, dužini od 500 metara i ulici Branka Džonića u dužini od 1500 metara. Znate sami da tu subvencija saobraćaja da je ona velika, naročito kamiona, tako da sigurno ćemo na ovaj način zaštititi naše meštane. Rekao bih još da hvalit ću partiji u osnovnoj školi Janko Crnović u Crnoj Vladi, već duže vremena 2013. godine, tada prvog projekta mi smo tražili i želeli da se taj partij uradi jer je stvarno neophodan, tako da je hvala Bogu posle 11 godina, 10 punih i 11 godina mi ćemo doći do momenta da krenu radove na samom parkingu i nadam se da to neće biti jedina investicija neophodno u Crnoj Vladi. Naravno, iščekujući najveću, a to je da počne izgradnja vodoizvorišta u Crnoj Vladi, koja je za sve nas jako. Hvala. Izglasana je i odluka o javnim raspravama, a izveštaj o radu javno-komunalnog preduzeća Bogatić za 2022. godinu i izveštaj o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti ovog preduzeća za prvih 6 meseci tekuće godine, objasnio je direktor Vladan Popadić. Program rada i finansijski plan Narodne biblioteke Janko Veselinović i Kulturno-obrazovnog centra Bogatić za 2024. godinu predstavili su direktori ovih ustanova Dragica Tešić i Ivan Ostojić. Razrešeni su članovi školskog odbora Mačvanske srednje škole i imenovani novi, a doneta je i odluka o razrešenju i imenovanju članova i zamenika članova opštinske izborne komisije u stalnom sastavu.